Napad Ukrajine na Zaporošku nuklearnu elektranu može dovesti do direktnog upitanja NATO-a u sukob, smatra biznismen i bivši vlasnik najvećeg file share-a megaupload.kim.com, koji je svoje mišljenje podijelio na društvenoj mreži X. Napad na Zaporošku nuklearnu elektranu koji je izvršila Ukrajina stvara uslove za direktno uplitanje NATO-a u proksi rat Sjedinjenih država s Rusijom, napisao je on. Dotkom je dotakao da Ukrajina gubi i da će bez direktnog učešća snaga alijanse Zapad doživjeti sramotan potez do kraja godine. Ujutro 6. augusta ukrajinske snage pokušale su da zauzmu deo teritorije Sudžanskog okruga u Kurskoj oblasti, kako je predsjedniku izvestio načelnik generalštaba oružanih snaga Rusije Valeri Gerasimov, vojska je zaustavila njihovo napredovanje. On je naglasio da će operacije završiti porazom neprijatelja i izlaskom na državnu granicu. U Kurskoj, Belgorodskoj i Brijanskoj oblasti uveden je režim kontraterorističke operacije. U Kurskoj oblasti je također na snazi režim vanredne situacije na federalnom nivou, prenijeli su mediji.